Dobroveče, ja sam Zana Džubur. U Dnevniku 3 objavljujemo. Novi zračni napadi Izraela na Gazu, usledilo i raketiranje Izraela. Uoči samita u Sloveniji Džaferović poručio, o BiH će se raspravljati samo u Bosni i Hercegovini. Migranti nisu samo BiH problem, već i Evropske unije. Imamo podršku Grčke, poručio Dodik iz Atine. Za naše građane stigo 40.800 vakcine AstraZeneca, vlasti bez plana o priznatim COVID potvrdama. Izraelska vojska izvršila je nove zračne napade na Gazu, a vrlo brzo uslijedilo je i raketiranje iz Gaze ka Izraelu. Izraelska vojska identifikovala je 3 rakete ispaljene iz pravca Sirije ka izraelskoj teritoriji. Od izbijanja sukoba u ponedjeljak ubijeno je 126 Palestinaca i 8 Izraelaca. U sukobima palestinskih demonstranata i izraelskih snaga sigurnosti na zapadnoj obali poginulo je najmanje 10 ljudi. Palestinski predsjednik Mahmud Abbas pozvao je SAD da interveniše i zaustavi sukobe na zapadnoj obali i u Gazi. Upozoravamo na uznemirujuće snimke. Ne nazire se kraj najžešćim sukobima u posljednjih nekoliko godina između izraelske vojske i Hamasa. Ni petog dana nije smanjen intenzitet napada ni sa jedne strane. Mnogi Palestinci koji žive uz granicu utočište su pronašli u školama koje vode Ujedinjene nacije. Planirali smo napustiti kuću noću, ali izraelski dronovi i avioni nisu zaustavili bombardovanje. Jutro smo konačno izašli iz kuće i sklonište pronašli u školama. Osjetili smo da se kuća trese, nismo mogli izaći iz nje. Situacija je veoma teška. Molimo se Bogu da dočekamo jutro. Uporedo se obavljaju dženaze za žrtve u izraelskim vazdušnim napadima. Među žrtvama izraelskog napada su i trudnice i djeca. Ubijen je moj brat Rafat, njegova žena i njihovo 4 djece. Nije bilo nikakvog upozorenja, rakete su samo padale sa neba. Njegova žena je bila trudna, oni nemaju milosti ni prema kome, pa ni prema djeci. Izraelska vojska je saopštila da su intenzivni vazdušni i artiljerijski napadi pokušaj da se uništi široka mreža tunela koje koriste pripadnici militantnog ogranka Hamasa, koji istom mjerom odgovaraju raketnim napadima na Izrael. Nastavit ćemo snažno udarati na njih. Posljednja riječ nije izrečena i ova operacija će trajati sve dok se ne vrati mir i sigurnost u državi Izrael. Čitav niz zemalja je ponudio posredovanje u ovom sukobu, a bilo je i pitanje kako će se postaviti američka administracija. Jasan stav američkog predsjednika Joea Bidena, koji je rekao da Izrael ima pravo da se brani, naišao je na osudu u Kongresu. Sve dok se iz Vašingtona šalje poruka o bezuslovnoj vojnoj podršci Izraelu i Netanjahuovom ekstremizmu, desničarska vlada će nastaviti širiti naselja, rušiti kuće i dalje onemogućavati izglede za mir. Osim u Gazi, tenzije se povećavaju i u zapadnoj obali, gdje Palestinci u znak protesta pale gume i kamenjem gađaju izraelske snage sigurnosti koji odgovaraju suzavcem i vodenim topovima. Protesti podrške Palestincima održani su i na libansko-izraelskoj granici, ali i u Briselu, Istanbulu i Prištini. Prema posljednjim informacijama s kojim raspolaže ambasada BiH u Izraelu, niko od BiH državljana koji borave u toj zemlji nije povrijeđen niti poginuo u toku dosadašnjeg sukoba Izraelaca i Palestinaca. Potvrđeno je to za BHRT iz ambasade BiH u Izraelu. U ambasadi navode i da se grupa radnika iz Usore i Tešnja, koja je boravila na sjeveru Izraela, danas vratila u BiH. Iz ambasade BiH u Izraelu preporučuju građanima da izbjegavaju putovanje u tu zemlju, kao i izlazak iz nje. Nekoliko stotina građana Sarajeva okupilo se u centru grada kako bi mirnom protestnom šetnjom pružilo podršku Palestini uslijed trajanja sukoba sa Izraelom. Ambasador Palestine u Bosni i Hercegovini Rezak Namur upozorio je u izjavi za FEN-u da izraelska strana nastavlja osporavati prava palestinskog naroda i da se ne pridržava ni jedne od tačaka sporazuma iz Osla. U Palestini 80 godina ljudi to trpe, 80 godina su u lancima pod jednim velikim zulumom i nepravdom i došli smo danas da podignemo svoj glas na jedan miran, dostojanstven način, jednom protestnom šetnjom.
Jedinstvena, ujedinjena i suverena Bosna i Hercegovina ima evropsku perspektivu. Zemlja bi trebala iskoristiti priliku za napredak u narednim mjesecima, napisao je na Twitteru Miroslav Lajčak, specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Prištine i Beograda i druga regionalna pitanja na Zapadnom Balkanu. Lajčak je ovo napisao nakon sastanka sa predsjedavajućim predsjedništva BiH Miloradom Dodikom na marginama 6. Delfi ekonomskog foruma u Atini. Dodik je rekao da u BiH postoji konsenzus o evropskim integracijama, ali da je potrebno prvo raditi na mnogim ekonomskim i političkim parametrima. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović poručio je da na predstojećem sastanku lidera procesa Brdo-Brioni, koji se sljedeće sedmice održava na Brdu kod Kranja, nema rasprave o Bosni i Hercegovini. O evropskom putu BiH, kaže Džaferović, može se razgovarati samo sa partnerima u Briselu. Ne idem ja ni na kakav forum da raspravljam o Bosni i Hercegovini. Mi ćemo o Bosni i Hercegovini raspravljati ovdje u Bosni i Hercegovini. I o našem evropskom putu ćemo razgovarati sa našim partnerima u Briselu, a i o našem NATO putu sa našim partnerima u Briselu. Ja idem na proces Brdo-Brioni zbog onoga zašto je on zamišljen i zašto je uspostavljen. Ovo je 10. godišnjica uspostave te platforme za saradnju u jugoistočnoj Europi. To su sve države bivše Jugoslavije plus Albanija. Da vidimo kako možemo da unaprijedimo naše međusobne odnose. Predsjednik Slovenije Borut Pahor rekao je da ne vjeruje da su promjene granica na Zapadnom Balkanu moguće mirnim putem. Pahor je to kazao u Beogradu nakon razgovora sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. On također smatra da bi proces proširenja Evropske unije trebalo da bude brži jer su, kako je rekao, zemlje regiona umorne od zahtjeva za reformama kojih nisu približili članstvu. Predsjednik Srbije Vučić je istakao da se Srbija zalaže za nepromjenjivost granica, ali da to mora da bude u skladu sa odlukama Ujedinjenih nacija. Pod tim uslovom da dođe do relativno brzog ulaska zapravo svih zemalja u toj oblasti u Evropsku uniju, da samo na taj način može da zadrži mir, bezbednost, stabilnost. Naravno, možda neki od problema će zaista ostati, nije bio rešen pre ulaska, ali bit će lakše. Može, ne postoji promjena granica, ali u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija. Jer to je jedini dokument na koji Srbija pristaje. Migrantska kriza nije i neće biti samo problem Bosne i Hercegovine, već i cijele Evropske unije. Rekao je to predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik u Atini na 6. Delfi ekonomskom forumu. O migrantskoj situaciji je, kaže, razgovarao sa grčkim i drugim evropskim zvaničnicima. Migranti su, napominje Dodik, u Bosnu i Hercegovinu i došli iz Evropske unije, tačnije iz Grčke, zbog čega Evropa mora posvetiti više pažnje ovom problemu. Naglasio je da je dobio ohrabrujuću poruku od grčkih zvaničnika. Evropa koja je pozvala izbjeglice ponaša se cinično prema Bosni i Hercegovini u tom pogledu. Želi da zadrži jedan broj izbjeglica u Bosni i Hercegovini, da tu trajno ostanu, ali ono što ne žele da slušaju jeste da su te isti migranti došli preko Evropske unije, dakle preko Grčke, preko Bugarske, na prostor Srbije, dalje Bosne i Hercegovine. Ali u razgovoru koji smo imali kod premijera i drugih važnih ljudi Grčke države, vidi se da oni su odlučni da spriječe ulazak značajnih broja migranata, to je svakako ohrabrujuća stvar, ali znate kako to ide s migrantima, oni ako začepite jedan put, on će odčepiti drugi i mi moramo da budemo svjesni. Opozicija i javnost u Bosni i Hercegovini i koaliciji na državnom nivou zamjeraju brojne propuste tokom upravljanja krizom izazvanom pandemijom. Dok su bitni zakoni i reforme na čekanju, o promjenama unutar vladajuće koalicije za sada se govori, ali samo u teoriji. Istraživali smo koliko je realna rekonstrukcija vijeća ministara godinu i po pred opšte izbore. Situacija kada je u pitanju rad izvršne vlasti u Bosni i Hercegovini poprilično je svima jasna. Više nerada nego rada. Da li je rekonstrukcija vlasti samo godinu i po pred nove izbore, novi medijski spin, pokazat će period koji je pred nama. Za sada postoje pojedinci koji se usuđuju kazati da će do promjena ipak doći. Doći do kompletne turbulencije na političkoj sceni Bosne i Hercegovine, pojavit će se novi ljudi, novi čelnici, čak ja mislim da je moguće da narednih mjeseci padne i vijeće ministara da bi došli do nove parlamentarne
većine na nivou Bosne i Hercegovine, novog vijeća ministara i pada vlade Republike Srpske. Koliko su ovakve tvrdnje realne? Istina, za većinu ovoga odavno se zalaže opozicija na državnom nivou. Mnogo je tvrde razloga za ostavke i smjene. Iako ih često pozivaju da isto i učine, većeg odjeka od poziva nema. Naročito je to pokazalo vrijeme pandemije u kojem, kažu, vlast ništa nije uradila. Ja mislim da im je ocjena jedan, da im je to velika ocjena. Ja mislim, zaista, radi se o savjetu ministara koji je učinio toliko da Bosna i Hercegovina bude na začelju svih mogućih mjerenja rezultata rada kada je u pitanju pandemija. Po meni najvećih razloga za ovakav stav opozicije jeste što smo mi predložili daleko više zakona nego vijeće ministara čiji je to zadatak. Priznaćete da to baš nije normalna situacija. Da ni ne pomišljaju, na ostavke više puta su dali do znanja i ministri, a i sam predsjedavajući vijeća ministara BiH. Čuli smo od parlamentaraca da na državnom nivou nemamo čak ni koaliciju, već zajednički formirano vijeće ministara na bazi izbornih rezultata. Pokazali su i da do konkretnog prijedloga za njihovu smjenu teško da će doći. Naravno, tu vrlo specifično imate različite pozicije Federacije Republike Srpskoj. Opozicija iz Republike Srpske je zagovarala prije otprilike dva mjeseca da će se promijeniti skupština, većina u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Kada sad to više nije aktuelno, sada bi vjerojatno pokušala tražiti novu većinu u savjetu ministara. A ako za promjene nisu zainteresovani parlamentarci, bilo opozicija ili pozicija, ko onda jeste? Previše se želimo oslanjati na vanjsko-političke faktore i njihovu pomoć. Bećirović naglašava da je za promjene upravo najvažnija uloga međunarodnih faktora. Unutrašnje političke snage nemaju toliko potencijale i snage da se same mogu suprotstaviti tim političko-mafijaškim kriminalnim strukturama i potrebna je pomoć izvana. I tu će se posebno ogledati u pomoći američkih sigurnosnih agencija u borbi protiv kriminala i korupcije. Za sada takav scenarij čini se nadrealnim. Od funkcija se teško odustaje, pogotovo pod izgovorom da je to za dobrobit građana. Predstavnici vladajućih stranaka nisu bili raspoloženi danas pričati o mogućim promjenama, bilo pod utjecajem vanjskih faktora ili ipak građanskog prava. U Bosni i Hercegovini preminule su još 23 osobe uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. U posljednja 24 sata prijavljeno je najmanje 140 novozaraženih. Testirano je 1667 uzoraka. Oporavila su se 404 pacijenta. Prvi put nakon 83 dana u kantonu Sarajevo nema preminulih od posljedica zaraze koronavirusom. Smanjen je i broj novooboljelih. Ipak, ljekari upozoravaju da se ne treba opuštati kada su u pitanju epidemiološke mjere, jer postoji mogućnost pojave novog mutiranog soja koronavirusa. Nakon dugo vremena optimistična korona statistika u kantonu Sarajevo. Nema preminulih, potvrđeno je 7 slučajeva zaraze, 22 oporavljenih. U opštoj bolnici primarius dr. Abdulah Nakaš trenutno su na liječenju 52 bolesnika, a bilo ih je 238. Doktori ipak upozoravaju, s druge strane postoji bojazan da se u narednih 15 dana broj oboljelih ponovo ne poveća. Došlo je do ogromnog pada i do sadašnji bolesnici imamo i više i vremena da im pružimo svu njegu i pažnju i lijekove koji su im potrebni. Sada čujemo i u Sloveniji se pojavio slučaj indijskog soja virusa koji je još brži od britanskog i kojeg je jako teško kontrolisati. Apeliramo na Ministarstvo civilnih poslova da niko u Bosnu i Hercegovinu ne može ući praktično bez PCR testa koji nije stariji od 2 dana ili potvrdi o vakcinaciji i revakcinaciji. Za smanjen broj oboljelih zaslužne su epidemiološke mjere, ali i vakcina, podsjećaju infektolozi. Upozoravaju mjere i dalje striktno poštivati i vakcinisati se, jer postoji mogućnost pojave novog mutiranog soja koronavirusa. Ukoliko bi se ponovo moglo desiti sa pojavom nekog novog mutiranog soja, pojava većeg broja novozaraženih, da preduprijedimo pojavu koja nam je u proteklih nekoliko mjeseci poprilično opteretila sa velikim brojem oboljelih i umrlih.
Iz Centra za vakcinaciju u Zetri poručuju da od početka naredne sedmice očekuju novih 6750 doza vakcina protiv koronavirusa. U ponedjeljak ćemo i mi zaprimiti po ustaljenom mehanizmu i već od utorka krenuti sa novim valom imunizacije. Zavod za javno zdravstvo kantona Sarajevo je taj koji će sada da opet kaže koje su to dobne skupine, a preko Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo će građani dobiti pozive da mogu doći u termin koji im bude predviđen. Na sarajevski aerodrom danas je putem Kovaksa pristiglo još 40.800 AstraZenekinih vakcina za BH građane. Ista isporuka očekuje se za 5 dana. Putem Kovaks sistema u Bosnu i Hercegovinu tokom prošle sedmice isporučeno je 107.550 doza Pfizerovih vakcina. Na Međunarodni aerodrom Sarajevo danas je putem globalnog mehanizma COVAX pristigao novi kontingent od 40.800 doza vakcina namijenjeni građanima Bosne i Hercegovine. Potvrđeno je to iz Ministarstva civilnih poslova BiH. U ponedjeljak je u našu zemlju dopremljeno 43.290 doza Pfizerovih vakcina, a samo 2 dana kasnije isporučeno je dodatnih 64.260 doza vakcina istog proizvođača. Ministrica civilnih poslova Bosne i Hercegovine Ankica Gudeljević i ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić konstatovali su da je jedan od izazova svih nivoa vlasti osiguravanje priznatih COVID potvrda za potrebe stanovništva s ciljem nesmetanih putovanja van zemlje. Brojne zemlje već imaju planove o potvrdama, a Evropski parlament postigao je dogovor o COVID pasošima. Na sastanku u Banja Luci poručeno je i da je promocija vakcinacije najbolja mjera za stavljanje pandemije koronavirusa pod kontrolu. Državljanima Bosne i Hercegovine za većinu država još je potreban negativan PCR test ili potvrda o vakcinaciji. Dok se bliži sezona godišnjih odmora, provjerili smo gdje sve građani BiH mogu putovati i šta očekuju turističke agencije od nove sezone. Ljetovanje i ljepše vrijeme su pred nama. Upitali smo građane planiraju li ovo ljeto putovati van granica Bosne i Hercegovine. Ne znam još, nisam siguran kakva će biti situacija, ne znam stvarno. Ali u svakom slučaju planiram. Planiram ako me vakcina ne dokrajči. S obzirom da sam vakcinisan, planiram da idem da obilazim prijatelje i slavim njihove rođendane. Prema podacima turističkih agencija i dalje su za ljetovanje najtraženije Turska te Hrvatska, koja ima izuzetak od PCR testa. Za sada naši državljani mogu bez PCR testa u Albaniju, Crnu Goru, Sjevernu Makedoniju, Srbiju te Sjedinjene Američke Države. Sa PCR testom dostupni su Egipat, Irska, Jordan i Turska. Ono što se najviše traži standardno je ta Turska. Ono što mi preferiramo to je Egejska oblast, malo novije tržište na Turskom rivijeri. I zaista, obzirom da imamo direktne letove i za Bodrum i za Antaliju, ljudi su stvarno požurili da na vrijeme rezervišu. Kako mjere popuštaju, tako se otvaraju nove destinacije, mi smo upravo završili jednu atraktivnu turu u Kirgistan. S obzirom na to da se uvjeti za ulazak u države svijeta mijenjaju iz tjedan u tjedan shodno epidemiološkoj situaciji u toj države, ali i u Bosni i Hercegovini, preporuka za naše državljane, ukoliko ćete putovati izvan granica Bosne i Hercegovine, jeste da odete na stranicu Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Na desnoj strani se nalazi link gdje možete pronaći sve informacije poput neophodnih testova, izolacije i popratne dokumentacije za zemlje u koje želite putovati. Ukoliko i dalje ne budete sigurni kako prijeći granicu, na istoj stranici nalazi se telefonski broj te e-mail adresa koji su dostupni za sve građane Bosne i Hercegovine. Sud Bosne i Hercegovine odbio je prijedlog tužilaštva BiH da se odredi pritvor Seni Hamzabegović osumnjičenoj za finansiranje terorističkih aktivnosti. Osumnjičenoj su određene mjere zabrane napuštanje mjesta prebivališta i putovanja, a od nje se privremeno oduzimaju putne isprave. Tužilaštvo je pritvor za Hamzabegović, koja osim BiH i ima i državljanstvo Švicarske, tražilo zbog opasnosti od bjegstva. Tokom istrage prikupljeni su dokazi da je osumnjičena učestvovala u pružanju financijske pomoći za državljane Bosne i Hercegovine koji su boravili na stranim ratištima Sirije i Iraka, iako je znala da se navedene osobe bore na strani oružanih formacija, takozvanog ISIL-a.
Sindikat elektroprivrede Republike Srpske strahuje od reorganizacije i moguće privatizacije ovog javnog preduzeća. Upozorili su javnost na, kako su naveli, nedomaćinsko ponašanje vladajućih struktura u Republici Srpskoj u oblasti energetike i nepotpisivanje posebnog kolektivnog ugovora za radnike kojim plate nisu povećane od 2008. godine. Ako u najkraćem roku ne dobiju konkretna rješenja, ne isključuju mogućnost protesta. Menadžment elektroprivrede Republike Srpske danas se nije oglašavao. Vrlo brzo. Čak mislim sljedeće sedmice idemo u radikalizaciju naših okupljanja. Pandemija i zakoni nas više ne interesuju, jer je u pitanju egzistencija, život naših porodica je u pitanju. Šta će nama pandemija, a COVID nastavi ovako da vode elektroprivredu, ne treba nikakva pandemija, COVID potrovaće nas mimo COVID-a. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staša Košarac obišao je u Srebrenici pogon jedine fabrike za proizvodnju pomfrita i drugih proizvoda od krompira na Zapadnom Balkanu. Razgovarano je o razvoju poljoprivredne infrastrukture u Srebrenici sa ciljem jačanja primarne proizvodnje, ali i poboljšanja tržišnih uslova za lokalne proizvođače. Interes lokalne zajednice, ali i svih privrednika koji djeluju na području opštine Srebrenica, je jačanje primarne poljoprivredne proizvodnje. Fabrika za proizvodnju pomfrita i drugih proizvoda od krompira u Srebrenici trenutno zapošljava 30 radnika. Sirovine je do sada uvozila. Sirovine koje mi koristimo u proizvodnji pomfrita, nažalost, do ove godine nisu postojale u Bosni, tako da smo mi morali da uvezemo sirovine i da organizujemo neko svoje ogledno polje. U saradnji sa opštinom Srebrenica već progovaramo o potencijalnim mogućnostima da dodatne količine krompira koje su potrebne uzgajamo upravo i ovdje. Cilj lokalne zajednice je otvaranje novih radnih mjesta. Osim maline, po kojoj je Srebrenica uz susjedne opštine prepoznatljiva, krompir je alternativni proizvod. No danas potencijali na kupovini sirovine od domaćih proizvođača i mi ćemo kao lokalna zajednica učiniti sve da naše kapacitete, poljoprivredne kapacitete stavimo u funkciju ove fabrike i da pružimo alternativu našim proizvođačima. Već uveli izvođače u jedan projekat navodnjavanja skelanskog kraja koji je vredan 3 miliona maraka i koji će vjerovatno doprinijeti da baš ova proizvodnja bude i tamo zastupljena. Poruka ministra Košarca jeste da je neophodna uključenost poslovnog sektora u razvoj primarne proizvodnje. Prerađivački kapaciteti u Bosni i Hercegovini, Federaciji Republike Srpskoj mogu da opstanu onda kada, rekao bih, na adekvatan način kupuju primarnu proizvodnju. Veoma je važno da budu poslovno involvirani u primarnu proizvodnju, zajedno sa lokalnim zajednicama, zajedno sa nadležnim entitetskim ministarstvima, a kad je u pitanju spoljno-trgovinski promet, potpuno je jasno da ministarstvo će iz aspekta zakonskih obaveza omogućavati ovakvim prerađivačkim kapacitetima izlazak na neka nova tržišta. Na današnjem sastanku je razgovarano o spoljno-trgovinskim kapacitetima kompanija iz Srebrenice, podsticajima razvoju agrarnog sektora kao i razvoju agroturizma. Najavljen je i novi događaj, sajam krumpira. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović najavio je da će sutra u Bijeljini biti obilježeno 29 godina od zločina nad pripadnicima JNA u Tuzlanskoj koloni. Milunović je pozvao tužilaštvo BiH da procesuira odgovorne za ovaj zločin. Tačan broj žrtava 15. maja 1992. godine do danas nije utvrđen. Prema podacima Centra za istraživanje ratnih zločina Republike Srpske, tom prilikom su poginula 54 vojnika, dok su 44 ranjena. S druge strane, podaci Fondacije Istina, Pravda, Pomirenje kazuju da su poginula 3 pripadnika stanice javne sigurnosti Tuzla i 33 vojnika iz kolone. Očigledno je da tužilaštvo Bosne i Hercegovine neće i ne želi da se suoči sa zločinima koji su počinjeni nad Srbima. Međutim, to neće moći tako da traje. Ja postavljam pitanje kojim oni prioritetom rješavaju predmete koji se kod njih nalaze. Zbog čega se rješavaju predmeti kada su Srbi u pitanju iz 95. godine, a predmeti sa samog početka rata u Bosni i Hercegovini 92. godine koji su počinjeni nad Srbima i pripadnicima JNA, oni su na čekanju.
Muslimani u Bosni i Hercegovini i širom svijeta obilježavaju drugi dan Ramazanskog bajrama. Običaj je da se drugog dana obilaze mezarja. Odlukom Rijaseta Islamske zajednice u BiH 23. januara 1995. godine ovaj dan se obilježava kao dan šehida. Brojne delegacije, među kojima član predsjedništva BiH Šefik Džaferović i predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Bakir Izetbegović, obišli su mezarje Kovači. Međunarodni horski festival Majske muzičke svečanosti u Bijeljini i ove godine se održava u online formatu. Za 20. jubilarno nadmetanje horova prijavilo se 50 pjevačkih društava iz zemlje i regiona. Organizatori Srpsko crkveno pjevačko društvo Srbadija ističu da je organizovanje horskog festivala u vrijeme pandemije bio veliki izazov. Festival će trajati do 16. maja. Kad razmišljamo da je online, pa kao to je lakše takmičenje, nije. Vrlo je neprijatno i nama u praznoj sali koja nema publike, preživim ljudima koji nisu tu prisutni, koji su morali da uštimuju svoje, na silu maltene, svoje izvođaštvo. Daleko je drugačiji temperament i za same one ljude koji to vode, a to su dirigenti, naročito zahvalnost iskazujem njima, obzirom da u ovim teškim uslovima zaista da su sveže snimke poslali. I ove godine smo preponosni što se toliko naših kolega odazvalo iz cijelog svijeta, ne samo iz regiona. Imamo preko 50 ansambala, imamo preko 36 solo pjevača, takmiče se svi u 10 različitih kategorija i ove godine zato što je pandemija koronavirusa, održat će se online takmičenje. Sve nastupe ćemo pomno ispratiti. Vidim da su neki snimci pristizali dok su na naše mailove, tako da sam imala prilike već nešto da čujem i da vidim i jako sam zadovoljna već. Toliko u Dnevniku 3. Hvala na pažnji i laku noć.